Toponim je koji spaja dva osnovna aspekta ove drame. Jedan aspekt je vezan uz crkvu, Boga, vjeru, religioznost, uz samostan Svete Marije od Kaštela, prije spomenuti benediktinski samostan, a drugi je povezan sa, nažalost, toponimom koji se vezuje uz vojarnu, uz vojsku, uz rat, uz austro-ugarski režim iz 1814. godinu, po čemu je nastalo naziv za ovaj predjel iza katedrale, znači između dvaju zidova samostane katedrale, i koji se povezuje i uz Karmen i uz Pustjernu, a može biti i metafor i metonimija za cijeli Dubrovnik, a i za cijelu Hrvatsku. Prije nego što započnem s analizom ove drame, trebam i želim naglasiti da je o Domovinskom ratu u Hrvatskoj nažalost napisano jako malo dramskih tekstova, da je napisano nekoliko proznih dijela, odnosno romana, a da je taj aspekt nažalost gotovo nedodirnut i zbog toga mladim ljudima gotovo nepoznat, ide se samo od predaje do predaje. Jadranka Barać svoju dramu strukturira u dva čina, s tim da je taj drugi čin koji se sastoji od tri prizora podijeljiv na treći čin koji govori misteriozni glas. Znači možemo reći da Jadranka Barać strukturira svoju dramu u znaku, odnosno obliku križa. Prvi čin sastoji se od 7 prizora, drugi, kako sam rekla, od 2, odnosno to bi moglo biti kao treći prizor. Istovremeno spisateljica koja je iznimno nadarena za strukturiranje dubrovačkog govora, dubrovačkog idioma hrvatskog jezika, i tu možemo naći recimo simbol kod Jadranke Barać za nove neologizme koje je stvorio nekoliko tisuća novih riječi naš Marin Držić. Ovdje znači jedna od osnovnih vrijednosti ove knjige, odnosno ove drame, briljantan dubrovački, bogat govor, sebe tkan, rekao bi Držić, sam sobom tkan. Jadranka Barać, dakle, strukturira ovu dramu u obliku svojevrsnog križa, svjesno ili nesvjesno, zapravo onako kako je i Dubrovnik strukturiran. Možemo reći da je Dubrovnik istovremeno brod koji plovi, istovremeno je crkveni brod. Jedan dio prizora odvija se u vodoravnom nizu, a drugi dio prizora odvija se u vertikalnom nizu, i to od prvog prizora do posljednjega. Započinje glasom autora, zatim drugim glasom i završava misterioznim glasom, znači pojavljuju se tri glasa, što je naravno trojno simbolično s obzirom na Bibliju i razne druge elemente, alegorije i tako dalje. Jedan dio drame Jadranke Barać odnosi se na diskurs koji možemo povezati s Marinom Držićem, s njegovim negromanskim govorom koji je ovdje prezentiran u samom uvodu. Znači stojim ja dugi nos negromant, odelici Hindija, nazivam dobar dan, mirnu noć i pritilo godište, svitljem uznožnjem dubrovačkim rastelom, a pozdravljam ovi stari puk, ljudi, žene, stare, mlade, velike i male, puk s kime mir stalno stoji, a rat iz daleka gleda. Znači taj negromanski govor proteže se cijelom dramom, odnosno dramaturškom adaptacijom Jadranke Barać, i on je zapravo osnova i za spisateljičin jezik, odnosno govor, i za neke situacije u situaciju drame. Znači taj govor se nadovezuje na govor Nikole Naljuškovića i njegovih 7 komedija, odnosno posebno na 5., 6. i 7. komediju, te djelomice na Vetranovićev govor i na govor Kate Kaporalice, znači to je ovaj dio takozvanog vulgarnog govora, vulgarnog jezika, psovačkog govora, svakodnevnog govora. Znači u ovoj drami možemo prepoznati sekvence koje tradicijski vuku podrijetlo iz Držićeva Dunda Maro, iz Novela od Stanca, iz Kulpa, Arkolina, iz Mando, odnosno drame Tripče Dutolče. S jedne strane, s druge strane sve do naših dana i takozvanog pučkog teatra. To bismo mogli usporediti s Fellinijevskom dramaturgijom, odnosno s jednom vrstom talijanskog neorealizma u filmskom smislu i Samarkordom, pa mislim da bi ovaj dramaturški predložak osim za teatar bio idealan i za filmsku adaptaciju, odnosno za snimanje jednog filma u Dubrovniku prema drami Kazerma Jadranke Barać.